Poplave i klizišta su u 2014. godine mnogim domaćinstvima napravila veliku štetu i u pitanje dovela egzistenciju. Domaćinstvu Kazanovića iz Papraće kod Šekovića klizište je uništilo porodičnu kuću. Zahvaljujući donaciji ministra industrije, energetike i rudarstva Petra Đokića, dobit će novi dom. Više od 2 godine Ranka i 15-godišnja kćerka Karolina žive u neuslovnoj, nebezbjednoj i klizištem oštećenoj kući, a svaki jači vjetar predstavlja opasnost da se potpuno uruši. Katastrofa, ovdje nas potoci ljevali, kuća je bila puna vode, gora tamo ove sobe, sve da uđete unutra, vidite, sve ispucalo. Teško je bilo, sve sam u strahu spala, pogotovo kad skiše i vjetrovi. Prije 20-ak dana ministar Petar Đokić je čuo za patnju samohrane majke Ranke Kazanović, čiji je suprug borac prve kategorije, početkom septembra preminuo. Odlučio je da pomogne. Jedino što sam mogu raditi jeste da se izgradi nova kuća. Odlučio sam da pokrenem tu aktivnost i eto, lično sam uz pomoć i podršku mojih prijatelja koji meni vjeruju uspio da obezbijedim sredstva i da napravim ovu kuću. Za 5-6 dana ona će biti potpuno fizički završena. Ranka i Karolina će imati svoj dom. Zimu i novu godinu majka i kćerka dočekat će u daleko boljim uslovima. Neizvjesnost, strah i tugu zamijenit će toplina novog doma i sigurnost.